أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر. Neka je salavat i selam na njegovog poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alihi wa alihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahu dželle ve ala, na početku i na kraju ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam Allah dželle ve ala podari svoje dobrote, blagodati i milosti. Pa da molimo subhanahu wa ta'ala da nam tu svoju dobrotu, blagodat i milost prema nama poveća, da nam podari korisno znanje, znanje od kojeg ćemo se koristiti, svoj život po njemu uskladiti i na takav način ga popraviti, a doista je Allah dželle ve ala sveznanac i sve mogući imam. Nakon zahvale Allahu dželle ve ala, svakako braće vidimo koliki je trud ovdje uložen da bi se sve ovo organizovalo, u ljudskom domenu trebamo se zahvaliti organizatorima. I moliti Allaha dželle ve ala za sve ono što od dobra danas učinimo da oni nađu svakako i nakon nas na svojoj vagi dobrih djela. Braća, dakle, koja su sve ovo organizovala. Potrudili se da nam bude ovako lijepo. Imali smo predivno, prelijepo predavanje, kako smo do sad i navikli, od našeg šeha, doktora Safeta Kudžuzovića. Ja ću govoriti malo o drugoj strani. Nemojte mi zamjeriti, ali mislim da je obaveza da se o tome govori. Sami smo i svjedoci mi te teme. I trebamo se upozoravati, savjetovati, govoriti o tome. A to je popuštanje u vjeri. Popuštanje u vjeri. Svi smo mi svjedoci toga, je li tako? I mi smo sudionici tog popuštanja. Naročito ako se uzme šta je to pravi put. Svako popuštanje, odstupanje od tog pravog puta, bilo dakle pretjerivanje ili posustajanje, to je popuštanje. Nažalost, imamo i nas koji se pravdaju. I sadašnje stanje, kada su popustili, opravdavaju određenim svojim mišljenjima, stavovima, smatraju da će im takva pravdanja biti validna kod Allaha dželle ve ala. Takvih opravdanja i pravdanja možemo čuti mnogo, na svakom koraku. Od takvih počesto smo do juče učili vjeru, nažalost. Kod takvih od nas mnogo šta je do juče bilo jedno, sada je drugo. Kod mnogih od nas do juče je bilo rekao Allahov poslanik Sahihul Buhari, Sahihul Muslim, danas ja mislim, ja smatram, ne može se više tako, promijenit ćete se vi, čekajte dok dođete i slično. Ima ih koji se pravdaju pa kažu mi smo svoje odradili, mi smo generacija koja je svoje odradila, neka rade drugi. A zar Allah dželle ve ala u svojoj knjizi Kur'an i Kerimu kaže Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, koji, pazite, za svoga života je uradio ono što mi svi ne možemo nikada da uradimo makoliko živjeli. Kada bi svako od nas uzeo po jedan od njegovog sunneta i radio, ne može se ono što je on radio u svome životu podijeliti na nas. I sada govoriti o nečemu o čemu se razilazimo, a ne činiti ono u čemu smo na jasnom, mislim da je malo pogrešno. Pa se pravdaju da su oni radili, odradili svoje, neka rade drugi. Allah dželle ve ala kaže Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem: "Wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin."
obožavaj svoga gospodara sve dok ti ne dođe jekin, sve dok se ne ubijediš da ti smrt nastupa. Nema ostavljanja ibadeta i nema ostavljanja rada za Allahu dželle vala vjeru. Hasan al-Basri rahimehullahu ta'ala kaže, Allah subhanahu wa ta'ala nije odredio kraj u činjenju dobrih dijela osim šta? Smrt. Osim smrt nema posustajanja i odustajanja i ostavljanja činjenju dobrih dijela osim kada ti se približi smrt. Kako je došlo u kuranskom ajetu, jekin, sve dok se ne ubijediš da ti smrt nastupa. Kada činjenje dobrih dijela više ne koristi. Poznat vam je slučaj, odmah na početku Sahihul Buhari, Buharinog sahiha, spominje se kada je Allah, poslanik alihi salatu wasalam, dakle kada mu je počela dolaziti objava ili oni prvi trenuci, pa ga je supruga Hatidža radijallahu ta'ala anha odvela do Vereke ibn Naufela koji je zašao u pozne godine, pa ga je prepoznao. Nagovijestio mu je da je on poslanik i šta mu se sprema, šta mu je rekao na kraju. Ako doživim vrijeme kada se javno pojaviš i kada počneš pozivati u ono s čime te je poslao Allah, la ansurannaka nasran muazzara. Zasigurno ću te mnogo pomoći. Daću sve od sebe. Žrtvovat ću sve od sebe. Čovjek pogurio se, savio se u poznim godinama. Daću sve od sebe da pomognem tebe i tvoju vjeru. Pa dakle, nema pravdanja. Ja sam radio i odradio svoje, neka radi neko drugi. Svi mi se trebamo takmičiti za džennet. Nema prepuštanja. Također, pravdanje prepuštamo teren drugima. Ne treba prepuštati teren drugima. U radu za Allahu, vjeru za ahiret. Što god nas se više uključi, sve širi. Za razliku od dunjalka, što god nas se više uključi u potragu za dunjalkom, sve to što tražimo postaje manje i manje. Svakom će doći manji komad dunjaluka, parče dunjaluka. Allah dželle vala u mnogim kuranskim ajetima nas postiče na da žurimo. Wasariu ila magfirati min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uddat lil muttaqin. I požurite ka oprostu svoga gospodara i ka džennetu koji je prostran koliko su prostrana nebesa i zemlja, koji je pripremljen za bogobojazne. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun, neka se zato natječu oni koji se žele da natječu. Pa ima ih koji se pravdaju, kažu krajnje je vrijeme da se malo posvetimo sebi. Nismo ništa za ovo vrijeme ostvarili po pitanju svoga dunjaluka, opskrbe. Vidi, drugi napravili vile, kule i gradove, ja nemam ništa. Ja vozim još uvijek auto iz 90-ih, živim u nekoj jednospratnici i slično. Allah subhanahu wa ta'ala obavezao se da će nas sve hraniti. Kako je došlo također u hadisu, da je rekao Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, hadisu vjerodostojnom kod Ibn Mađe, koga je Šejh Albani ocijenio vjerodostojnim, kaže da je po uslovima imama Muslima, doista nijedan od vas neće umrijeti hatta jestufi rizqa, sve dok u potpunosti ne pojede svoju nafaku. Ne bojte se, nećete umrijeti. Nikada nećete na dunjaluku ostati bez nafake. Ostaćete kad vas ponesu na tabut. Onda ćeš ostati bez nafake. Allah dželle vala se obavezao da će sve jednog od nas hraniti i zna koliko nam je potrebno. Rekao je: "Vema min dabetin fil ardi illa alallahi rizquha." Oni koji uče arapski jezik znaju koliko je ovaj kuranski ajet i ovaj kuranski stil koliko je jak. Bilo je dovoljno da se kaže: "Vema dabetin fil ardi illa alallahi rizquha." Po pravilima arapskog jezika bilo je dovoljno. I nema ni jedne životinje, nema ničega onog što se kreće po zemlji, a da se Allah nije obavezao da će ga hraniti. Ali Allah kaže, vama min da betin, pojačava, pa kaže, ama baš nema ni jednog stvorenja na zemlji, a da ga Allah jalla vala neće hraniti. Nemoj se brinuti za ono o čemu se Allah brini. Može se bolje brinuti od njega. Nema ni jednog od nas. Da se može bolje brinuti za ono o čemu se Allah jalla vala brine. Brini se za ono što ti Allah prepustio. Ti Allah naredio ono zašto ćete sutra pitati. Također, jedan od ajeta koji tako upečatljivo govore o našoj nafaki. I sure Ez-Zarijat, 22. i 23. ajet. وَفِي السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ وَمَا تُوَعَدُونَ فَوَرَبِّ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ إِنَّهُ لَحَقٌ مِثْلَ مَا أَنَّكُمْ تَنْتِقُونَ. Allahu akbar. Na nebesima se nalazi vaša opskrba, to je kod Allaha. Nalazi se opskrba i ono što vam se obećaje. Fa rabbi sama i wal ard. Tako mi gospodara nebesa i zemlje, to je istina. Znate koliko? Kaže Allah,
To je istina, kao što je istina da govorite. Je li istina da govorimo? Čujemo jedni druge? To je istina. Isto tako je istina da je naša opskrba kod Allaha. Allah je daje. Ne može ti je niko uskratiti. Allah vodi brigu o tome. Mi vodimo brigu o svojim dijelima, o svome ahiretu. Došlo je kod imama Tirmizije da je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam, kome ahiret bude glavna briga, Allah će mu dati bogatstvo u srcu i učinit će ga smirenim, spokojnim. وَتَتْهُ الدُّنْيَا وَهِيَ رَغِمَ I dunjaluk će mu doći ponizno. Imam Tirmizi i drugi bilježe, u komentaru Tirmizijinog sunena stoji doći će mu dunjaluk pa makar se posebno i ne zalagao za njega. Doći će mu ono što je propisano. Dalje hadis teče pa se kaže u hadisu, a onaj kome glavna briga bude dunjaluk, Allah će dati mu siromaštvo pred njegovim očima. Nikad mu dosta. Nikad mu dosta. I učinit će ga zbog toga rastrešenim. Nikad mu dosta. Drugi ima bolje auto, bolju kuću. Nikad mu dosta. Jedna fasada, druga fasada, iznutra svana, jedan sprat, drugi sprat, jednom djetu, drugom djetu. Nikad dosta. Zato će biti rastrešen. Valjao sve to. Izgraditi. I kaže dalje i neće mu doći od dunjaluka osim ono što je propisano. Zato nemojmo, dakle, pravdati se. To je, dakle, pravdanje ništavno. Zatim, kažu da su okasnili, da su prošli vozovi. Nije ovo više njihovo vrijeme. Jeli, u vjeri za vjeru i radit za vjeru. Malik ibn Dinar, da mnogo ne dužim sa govorima, Malik ibn Dinar kaže, grudi istinskog vjernika vriju kipe od dobrih dijela. Kada Allah dželle vale bilo gdje da spusti iskrenog vjernika, od njega se samo hajr širi. On ne čeka. On gleda da okoristi odmah ljude, što je god moguće više. Grudi istinskog vjernika kipe, vriju od dobrih dijela. Kao što grudi licemjera vriju od loših dijela, od grijeha. Jeli? I također, dakle, ovih razloga možemo čuti mnogo je. Dakle, pravdanja, da mnogo ne dužim, velika osjetljivost na prigovor i ukor. Pa nam neko nešto prigovori, kaže nešto nismo uradili, organizacija nije bila dobra, kaže nam... I mi smo završili za svakda. Dočim ukoliko pogledamo Selefu Saleh, kojim se pripisujemo i na kojeg se pozivamo, naprotiv, oni su željeli, tražili od drugih da ih kore, da im govore o njihovim mahanama, da im ukazuju. Pa kaže Omer, radijallahu ta'ala an, Allah se smilovao čovjeku koji nam ukaže na naše mahane. Nek mu se Allah smiluje. Allah spustio na njega svoju milost kad nam ukaže na naše mahane. Omer, njegov unuk, Omer ibn Abdelaziz, rahimahullahu ta'ala, kaže svome slugi ili sluzi, jeli, muzahimu. Vladari imaju svoje špijune, ljude, koje šalju među narod, da slušaju i gledaju šta narod priča o njima, kako bi čuvali svoju vlast. O muzahime, ja tebe postavljam da budeš špijun meni. Da pratiš šta ću reći, i da gledaš šta radim. Pa ukoliko od mene čuješ neku riječ koja nedolikuje, koja nije dobra, ili vidiš da sam nešto uradio što nije, ukori me, zabrani mi to. Mejmun ibn Mihran kaže, recite mi u lice ono što prezirem, jer doista čovjek neće posavjetovati drugoga dok mu ne kaže u lice ono što prezire. I zato su i drugi govorili, Bilal ibn Sad, rahimahullahu ta'ala, i drugi su govorili, bolji ti je brat onaj koji kad god te sretne ukaže ti na tvoje propuste, na tvoje mahane, od onoga koji kad god te sretne dadne ti šaku dinara i dirhima, jer on popravlja tvoj ahiret. Prvi popravlja tvoj ahiret, ono što je vječno i ono što je kod Allaha dželle vala vrijedno. I mnoga druga pravdanja. Dakle, sudionici smo, učesnici u tom popuštanju, popuštamo. Zbog toga moramo govoriti. Velika, velika većina muslimana popušta u vjeri. Konkretno, posustaje i odustaje u praktikovanju vjere. Ima i onih koji su pretjerali i također treba govoriti o tome, ali ima daleko, daleko više onih koji su popustili. I to je veće zlo. Jedno i drugo je zlo, ali oni koji popuštaju, to je veće zlo. Velika većina muslimana popušta. I mi znamo da još veća većina muslimana nosi samo muslimansko ime. Od vjere nema ništa. I pitanje jesu li muslimani. Na drugoj strani ima onih muslimana koji kažu mi smo pravi. Mi popusli kakvi? Ne znaju dakle pravo suštinsko značenje popuštanja.
Ima ih koji kažu, ne, mi nismo popustili, mi smo na pravom putu. Ne znaju dakle stvarno suštinsko značenje popuštanja. Zato treba govoriti o popuštanju, da se sazna šta je popuštanje, šta je pretjerivanje, šta je popuštanje, šta je pravi put. Kako kaže pjesnik, araftu šrra la li šrri, walakin li tevakihi, vomen lem jarifi šrra minal hajri jakafihi. Ja učim, upoznajem se sa zlom, sa lošim, ne da bih ga činio, već da bih ga se sačuvao. Onaj koji ne bude znao razgraničiti dobro od zla, upašće u zlo. Kao što se prije njega prenosi od Huzejfe radijallahu ta'ala da je rekao, ljudi su pitali Allahovog poslanika alejhi salatu samo dobro, a ja sam ga pitao o zlu, mehafeten en yudriken, i straha da me ono ne snađe, da me ne zadesi je li to zlo. Poznato je također, prenosi se od jednog abida Zahida koji je rekao, gospodaru moj, koliko sam ti samo zla učinio, ti me nisi kaznio. A? Pa je Allah rekao, koliko sam te puta kaznio, a da ti to nisi ni osjetio. Ti misliš da si na pravom putu? Srce ti je zamrlo, zato što ti je srce zamrlo. Ima i onih koji kažu, ne, mi smo sigurno na pravom putu, mi učimo vjeru, mi ne možemo odstupiti od pravog puta. Ko ti je garant? Ko ti je garant? Najbolja dova, koja je dova? Iake nabudu wa iake nestain. Kažu, ihdine siratal mustaqim. Šejhul Islam Ibn Tejmije kaže, iake nabudu wa iake nestain. Samo tebe obožavamo i samo od tebe pomoći tražimo. Dakle, Allahu upućujemo dovu, samo od njega pomoći tražimo. Na čemu? Ovi koji nisu bili na mojim predavanjima, od njih tražimo odgovor. U čemu tražimo pomoć od Allaha? I samo od tebe pomoć tražimo, a? Pravilo koje će vam mnogo pomoći u razumijevanju Allahove knjige Kur'ana. Kraj ajeta vrate na početak ajeta pa ćete ga bolje razumjeti. Samo tebe obožavamo i samo od tebe pomoći tražimo na obožavanju samo tebe. Jer je to najbitnije. Zbog toga nas je Allah stvorio. I ovako skladno. I doveo nas na ovaj svijet. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَلِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ Nijednog džina, nijednog čovjeka nisam stvorio osim da me obožava. Allah nas je zbog toga stvorio. I dao nam sve ovo. Kako se spominje u pojedinim predanjima, Allah najbolje zna njihovu vjerodostojnost. O čovječe, stvorio sam sve radi tebe, a tebe sam stvorio radi sebe. Sve ovo sam stvorio radi tebe. Služi se na obožavanju jedinog mene. Allah dželle veala je li kaže. Pa dakle, to nam je cilj. I ovo je dova koju moramo često učiti i tražiti od Allaha subhanahu wa ta'ala. Ihdine sirata mustaqim, također kod nas postoji ono neispravno tumačenje prisutnije. Uputi nas na pravi put. Uputite na pravi put može svako, ali sačuvate na pravom putu ne može niko do Allaha dželle veala. Zato ispravno značenje u suri Al-Fatiha, ihdine sirata mustaqim, sačuvaj nas na pravom putu. Jer ima hidajetu delale i hidajetu taufiq. Ima dakle dvije vrste upute. Uputa da te neko uputi, dilale, dakle da ti neko kaže to je pravi put, i taufiq, postojanost, da te neko učini postojanim, a to može samo Allah dželle veala. Zato je najčešća dova bila Allahovog poslanika, Muhammed alejhi salatu vesselam, Allahumme ya muqallibal kulub, thabbit qalbi ala dinik. Allahu moj, ti koji okrećeš ljudska srca, učvrsti moje srce u tvojoj vjeri. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, koji je klanjao skoro toliko da su pete pucale od dugog stojanja, koji je toliko postio da su ukućani govorili, mislili smo nikad neće prestati s postom. Koji je od prvog dana do zadnjeg dana svoga života, od prvog dana poslanstva, do zadnjeg dana svoga života pozivao Allahovu vjeru. I snalazilo ga što ga je snalazilo. On se bojao za sebe. Ti da se ne bojiš? A? Čuj hadis kod Buharije, kod Muslima. Vrijeme ashaba Allahovog poslanika alejhi salam, nemam kad detaljno, ali u hadisu se spominje da je bio čovjek kršćanin pa je prihvatio islam i bio pisar objave. Sjedio uz Allahovog poslanika alejhi salam, svoja koljena naslanjao, prislanjao uz njegova, pisao Allahove riječi objavu, naučio iz plemenitih usta Allahovog poslanika alejhi salam suru El-Bekare i Ali Imran. Odmetnuo se. Ti da budeš siguran? Ja da budem siguran? Generacija ashaba gledao lice Allahovog poslanika alejhi salam, slušao od njega, primjećivao kako mu dolazi objava, jer se na Allahovom poslaniku alejhi salam znalo kada dolazi objava. Uglavnom, u zimskim danima lice morosi. Bilo ashaba, znalo se desiti da njihovo koljeno bude ispod koljena Allahovog poslanika alejhi salam, pa bi osjetili kako koljeno propada u zemlju od težine kada mu dolazi objava.
kako je rekao Jalla Vala, inna se nulqi alejke qavlen thaqila, doista ćemo mi tebi objavljivati težak govor. I čovjek se odmetno, zar ima neko da bude siguran nakon ovoga? Pa kada je umro, nije dugo ostao kod svojih. Ovi se prije svega obradovali njegovom povratku i rekli, to je dokaz da vjera Islam nije prava vjera, ljudi je mijenjaju i zato čuvajmo se i mi. Nećemo mi biti optuženi ti, nego će naša vjera Islam biti optužena da ona ne valja kada mijenjamo pravac u vjeri i mijenjamo vjeru. Ali nije zadugo ostao kod njih pa je umro, pa su ga ukopali, kao što treba svako živo stvorenje kada umre ukopati. Međutim, ujutro ga je zemlja izbacila na površinu. Hadis kod imama Buhari i kod Muslima. Pa su rekli, ovo je dijelo Muhammeda i njegovih drugova. Krivo im je bilo što je ostavio vjeru njihovu. Kaže, sad iskopajte dublje kabur i spustite ga u kabur. Pa drugo jutro opet su ga našli na površini. Kaže, opet su se vratili, još dublje, dublje. Pa treće jutro ponovo su ga našli. Pa su rekli, ostavite ga, nije on za zemlje. Nije on za zemlje. Zato nemoj nikada budeš siguran. I nemoj nikada se oholiš. Jedan od najvećih, ovo je ujedno i razlog zašto govoriti o popuštanju i zašto ljudi popuštaju. Oholost. Niko se nije uzoholio, niko se nije umislio, a da nije popustio. I da nije ostavio čak vjeru. Prva osobina, odnosno, ovo je osobina kojom se prvi odlikovao Iblis. Zavist i oholost, to je prva osobina koja se javila i na nebesima i na dunjalku. Oholost. Zato se dobro čuvajmo ove osobine. I nismo ni svjesni kako polahko zna da nam priđe, jer nismo je ni svjesni. Zato se, dakle, dobro čuvajmo oholosti i umišljenosti. Poslanik alejhi salatu vesselam je bio najskromniji čovjek, a mogao je da ima i ima. I njegovo najčešće društvo su bile sluge, robovi, siromasi. Čak se spominje u pojedinim predanjima da je molio Allaha da ga proživi sa siromasima. Pa se također spominje još mnogo šta. Zato nemojmo se, dakle, uzdizati, nemojmo se oholiti. Sve ono što uživamo od vjere, to je Allahova blagodat. Allah da nas nije uputio, niko to od nas ne bi mogao da bude upućen i da ga Allah ne održi na pravom putu. Jeli? Zatim, zašto govoriti o popuštanju? Zato što je to, draga braća, osobina licemjera. Slabo pridržavanje za vjeru je osobina licemjera. Nešto malo praktikovati od vjere, to je osobina licemjera. To nije osobina iskrenih vjernika koji žure i žude za Allahovim licem. وَلَا يَأْتُونَ الصَّلَاةَ إِلَّا وَهُمْ كُسَالَ. Zar nije došlo? U suri Taube. وَلَا يُنْفِقُونَ إِلَّا وَهُمْ كَارِهُونَ. Oni ne dolaze na namaz osim lijeno, vuku se. Ne bi došli, radije. Ne udjeljuju osim teške duše. U suri An-Nisa. Innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum. Munafici licemjeri misle prevariti Allaha, ali im Allah njihovu prevaru vraća. Oni na kraju bivaju prevareni. Misle da im je to nešto, da će im to nešto pomoći na ahiretu, neće im pomoći. Wa idha qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allaha illa qalila. Kada ustanu namaz da obave, lijeno se dižu, nevoljno odlaze na namaz. Zašto? Odlaze na namaz samo yura'una an-nas, da bi ih ljudi vidjeli. وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا. Allaha ne spominju osim malo. Pa se prenosi od Ibn Abasa radijallahu anhuma, kada bi se začuo ezan za sabah namaz, da bi skakao iz postelji. Skočio bi iz postelji. Zašto? Kaže, zbog ovog ajeta i sure Nisa. Lijeno se dižu, nevoljno. A ima i oni koji čuju ezan pa se samo prevrnu, ha? Prevrnu se na drugu stranu. Još ako ne čuje na jedno uho, prevrne se na ono uho na koje, jeli, čuje, da ne čuje. Dobro, ezan. Zašto govoriti o popuštanju? Zašto je obaveza govoriti o popuštanju? I krajnje vrijeme. Ja sam, dakle, jedan od onih koji samo zasigurno neće obratiti ovu temu najbolje. Ali, dakle, cilj mi je da postaknem da se govori već jednom o ovome. Počesto se zna govoriti o drugoj krajnosti, o popuštanju i ostavljanju, zapostavljanju vjere. Rijetki su koji govore. A svi pozivamo na jedinstvo, je li tako? Popuštanje vjere je razlog razjedinjavanja muslimana. Popuštanje vjere, ostavljanje i zapostavljanje vjere, zapostavljanje ibadeta, pridržavanje za nešto malo je razlog našeg cijepanja. Ako hoćemo da budemo jedinstveni, ako hoćemo da imamo snagu, svi mi muslimani općenito, trebamo se vratiti vjeri. I to kakvoj vjeri? Na kojoj su bili Allahov poslanik alejhi salatu i njegove ashabi. Da ne mudrujemo plaho, da ne izmišljamo i da ne tražimo dokaze za sve ono što
neko od nas radi. Nema ni jednog od nas da nešto uradi, a da neće naći da ima nekakav tamo dokaz ili da je neko od uleme rekao. Preče je da se prvo podučimo ono što je jasno i što je vjerodostojno, da svoj život izgradimo na tome pa da poslije proširujemo. Ajeti sure al-Bekara, 137. Na 21. stranici u dozgu. Fa in amenu bi misli ma amentum bihi fa kad ihtedav, wa in tavallav fa innama hum fi šiqak. Ako budu vjerovali onako kako vi vjerujete. Ovaj ajet se objavljuje za vrijeme Allahovog poslanika alejhi sallam i njegovih ashaba. Ako budu drugi vjerovali onako kako budete vi vjerovali, o Muhammede i tvoji ashabi, faqad ihtedav, bit će na pravom putu. Wa in tawallav, ako se okrenu od takvog vjerovanja kakvog vi vjerujete i ispoljavate, fa innama hum fi šiqak, potvrda sa nekoliko načina. Zasigurno će biti šiqak. Šta je šiqak? Kaže Katade, čuli ste malo prije njegov spomin. Katade, Ebu Džafer, šiqak je firak. Razilaženje, cijepanje. Kaže Ibnu Zejd, firak u muharaba. Razilaženje i sukobljavanje. I toga danas imamo. Među nama, muslimanima, imamo da se sukobimo jedni s drugima. Nažalost, razlog svega toga jeste popuštanje, ostavljanje vjere i traženje opravdanja sebi za ono što činimo. A sutra na sudnjem danu ćemo biti upitani jedno pitanje. Mada ajabtumul murselin. Kako ste se odazvali poslanicima? Ne kako ste se odazvali ovom, onom, petom, desetom. Kako ste se odazvali poslanicima? Onome sa čime su dolazili poslanici. Ja bih volio da se neko malo posveti toj temi i zainteresuje. Hikmet u Kur'anu, u kojem značenju je sve došlo. Volio bih nekoga od učenih kada bi se mogao posvetiti, samo da skupi ajete gdje se spominje hikmet. Većina tih ajeta sadrže spomen hikmeta u kontekstu onoga sa čime su dolazili poslanici. Sa čime su dolazili poslanici? Znači, ako hoćeš da budeš mudar u svome životu, u svome postupanju s drugima, slijedi ono s čime su dolazili poslanici. Nemoj istraživati i pronalaziti toplu vodu. Ono s čime su dolazili poslanici, to je hikmet. U suri Al-Ahzab, je li tako? O žene vjerovjesnika, slušajte, pamtite šta se u vašim kućama objavljuje od kitaba i hikmeta. Od kitaba i hikmeta. U suri Al-Bekare, je li, dova Ibrahima i njegovog sina Ismaila i pošalji im onoga od njih, između njih, koji će ih učiti knjizi i hikmetu, mudrosti. Isa, čak prethodni poslanici su, ha? Ulemma ja'a Isa bil bayyinati qala qad ji'tukum bil hikme. Kada je Isa došao sa jasnim dokazima, rekao je narodu, ja sam došao sa mudrošću. Ono s čime sam ja došao, to je mudrost. Slijedite to. U tome je mudrost, a nije mudrost malo odvadi, malo pretjeraj, nek si strog i slično. Mudrost je ono sa čime je došao poslanik alejhi salatu vesselam. Zato poziv i meni prije svega i vama da se pozabavite kitabom i sunnetom, da se pozabavimo kitabom i sunnetom, Allahovom knjigom i onome sa čime je došao od vjerodostojnih hadisa Allahov poslanika alejhi salatu vesselam i da se na tome ujedinjujemo. Kako se kaže, tevhidul kelime ala kelimeti tevhid, ujedinjenje riječi na riječima tevhida, odnosno obožavanje Allaha jednog jedinog i slijedjenje poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam jednog jedinog. I budući pet, da spomenem i pet razloga popuštanja u vjeri. Ako pratite, mada bih volio da pišete, teško je zapamtiti. Preko nema ovdje praga, ali malo dok se udaljimo sve ćemo zaboraviti. I ostaje samo ono što se zapiše. Zašto je potrebno govoriti još o popuštanju? Zato što se poslanik Muhammed alejhiselam on bojao čak. Spomenuo sam i njegovu dovu i spomenuo sam također jedna od njegovih dova je bila Allahumme inni a'udhu bike min al-ajzi wal kasali. Ujutro i navečer, poznati jutarnji večernji zikr, spominje se ova dova. Allahov poslanik alejhi salatun ujutro i navečer. Zašto navečer? Spavanje, nije samo spavanje navečer. Ima i drugog ibadeta koji se čini navečer. I to poseban ibadet, znači namaz koji je, kako je došlo u hadisu kod imama Muslima, najbolji namaz nakon obaveznih namaza. Zato je poslanik alejhi salatun ujutro kada bi ustajao i navečer kada bi lijegao, utjecao se Allahu od nemoći, od slabosti, od malaksalosti, od posustajanja.
i popuštanja. A kaže ima Muslim, kaže imam Nevi, budući da bilježi hadis, ima Muslim, pa Nevi komentarši jer ima svoj komentar. Ljenost, šta je ljenost? Ljenost je da ne postičeš svoju dušu na dobro koje si kadar da učiniš, koje si u mogućnosti da učiniš. Možeš to učiniti lahko, ali ne tjeraš sam sebe. Mrsko ti, lijen si. I ovo je najveća bolest koja nas izjeda. Ljenost. U svakom pogledu. Prije svega po pitanju vjere i zatim po pitanju dunjavka. Pa pogledajte, zar nisu uglavnom velika, velika većina muslimana siromaši. Ovdje kod nas. A vrlo lahko uz Allahovu pomoć mogu da ne budu takvi. Ali ih je ljenost učinila takvima. Imam Šafija rekao prelijepe riječi. O tom mirovanju, o toj ljenosti. Inni ra'aytu wuquful ma'i yufsiduhu. Fa in sala tab wa in lam yajri lam yatib. Ja sam vidio da mirovanje vode vodu čini nevaljalom, nepitkom, nije više ukoliko stoji na jednom mjestu. Ako bude tekla i bit će lijepa pitka, čim stane neće više biti takva. I to je nama poznato. Voda kada teče, jeli, svako bi se napio takve vode, zagrabio i napio se. A ako stoji dugo, možda će nešto i preći, kroz nju, nije više pitka. Ja rab, kad je takav slučaj s vodom, da ne bude s nama, mi ćemo biti vazda, glaviti, fini, narod nas prihvatati, ljenčariti, biti paraziti, živjeti na uštrb društva i zajednice, nikada. Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala također rekao prelijepe riječi. I nakon, često kažem, kitaba i sunneta, ove riječi trebaju se zapamtiti i ponavljati ih sebi. Kaže, onaj koji želi da vidi svoje mjesto kod šefa, ukoliko radite u nekoj firmi, imate šefa, pa kaže, onaj od radnika koji želi da vidi svoje mjesto kod šefa, neka vidi kakvim ga je poslom zaposlio. Ako želiš da saznaš svoje mjesto kod šefa, koliko te šef vrednuje, poštuje, cijeni, koliki ugled imaš kod njega, pogledaj kakvim te poslom zaposlio. Nama malo otvara oči, ako hoćete da vidite kakvi ste kod Allaha, pogledajte u svoja djela. Kakva djela činite? Jeste ostavili, ograničili se samo na nešto najmanje. Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu čuli ste, wasariju, također, wasabiku, natječite se, ne kaže samo činite, radite, takmičite se, natječite se. I takvi su, poznato nam je bili, ashabi. Da mnogo ne dužim. Razlozi popuštanja u vjeri. Zašto popuštamo u vjeri? Htjeli mi to priznati ili ne? Ovo je jedan od krucijalnih glavnih razloga. Griješenje prema Allahu. Činjenje grijeha prema Allahu. Nemoguće je da čovjek čini grijehe, čini loša djela i da konstantno također čini ogromna dobra djela. Nemoguće. Zato što čovjek kada čini grijehe, kada čini ono što Allah ne voli, ono što Allaha srdi, pogotovo tajne grijehe, gubi slast imana. Biva kažnjen, Allah će kazniti prije ili kasnije takvoga. Pa ga kazni, kao što je ovaj rekao, koliko sam ti puta učinio grijeha, nisi me kaznio. Koliko sam puta kaznio, ne znaš da sam te kaznio. Zato što ti je srce zamrlo. Izgubio si slast u ibadetu. Onaj koji izgubi slast u ibadetu, on će na kraju ostaviti ibadet. Jer je teško činiti nešto što moraš, na što si prisiljen. Čovjek će prije ili kasnije ostaviti to. Ali ono u čemu čovjek uživa, kao što je poslanik alejhiselam uživao u namazu, pa bi govorio Bilalu, ja Bilal, aqimi sala, rihna biha, o Bilale, uči ikamet za namaz, odmori nas namazom. Vajuilet kurretu ajni fi sala, i slas moga oka, moj rahatluk, duše učinjeni u namazu. Zato je stajao dugo, da su mu skoro pete pucale od dugog stojanja. Uživao u tome. I kada čovjek uživa u nečemu, teško da će se rastaviti od toga. Ali kada čini pod prisilom maltene, prije ili kasnije će to ostaviti. Zato se dobro čuvajmo griješenja prema Allahu subhanahu wa ta'ala. To što u hadisu kod imama Tirmizije da je rekao Allahu, šejh Albani ga učinio dobrim, šejh Mukbil al-Wadi, da je rekao Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, kada god čovjek učini grijeh, na njegovo srce se zabilježi tačka. Kada god čovjek učini grijeh, tačka. Pa kaže Hasan al-Basri rahimehullahu ta'ala, grijeh po grijeh, tačka po tačka. Tačka po tačka, sve dok srce ne pocrni u potpunosti i ne zamri. Sve dok srce u potpunosti ne pocrni i zamri. Zato se dobro čuvajmo griješenja. Svih vrsta grijeha. Podučimo se koji su to grijesi koji čovjeka izvode iz vjere. I gledajmo da smo što dalje od njih.
veliki upropaštavajući grijesi koji čovjeku također poništavaju ogromna dobra djela, ali se dobro čuvajmo i malih grijeha. Zašto? Zato što mnogi ne obraćaju pažnju na male grijehe. Hajde, Allah je milostiv, Allah će oprostiti, nije problem. Allah je milostiv. Njegova milost je pretekla srdžbu. Ali kad ćeš ti prestati s tim grijesima? Došlo je u brojnim hadisima, došlo je upozorenje upravo na male grijehe. Pa kaže, dobro se čuvajte malih grijeha, jer kada se oni sakupje na čovjeku, unište ga. Pa vam je poznato u drugom hadisu da poslanik alejhiselam male grijehe poredi sa skupinom ljudi koji su na putovanju. Pa u jednom momentu se vrate da malo odmore. Pa jedan od njih donese grančicu, drugi donese grančicu, treći donese grančicu, dok ne sakupe dovoljno granja da potpale vatru i da skuhaju sebi ručak. Ispeku sebi ručak. Ja. E takav je isto primjer. Jedan grijeh, drugi grijeh, treći grijeh, sve dok se ne nakupe na čovjeku i dok ga ne sagore. A čuvajmo se također tajnih grijeha, kako kaže Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, osnova popuštanja u vjeri. Glavni razlog popuštanja u vjeru jesu tajni grijesi. Kao što je osnova postojanosti čvrstine u vjeri tajni ibadeti. Kao što je osnova čvrstine u vjeri tajni ibadeti. Jer da bi ti nešto mogao učiniti javno, a javni ibadeti su obavezni ibadeti, jel tako? Ono što nam je učinjeno obaveznim, to nam je propisano javno da činimo. A sve ono što je dobrovoljno, to nam je propisano da činimo tajno. A neće čovjek moći činiti javno dok ne bude činio ono tajno. Možeš ti nekome sad ovdje ili tamo negdje na ulici prići, posavjetovati ga, pozvati ga da čini dobra djela, loša djela, ako nemaš tajnog ibadeta. Nije lako prići čovjeku pa reći živ bio, nije to u redu, tako, de budi ovako. Ako nemaš noćnog namaza, ako nema učenja Kur'ana, ako nema sadake. Zato se dobro čuvajmo grijeha. Dahak, rahimahullahu ta'ala, kaže, ne znam da je neko naučio Kur'an pa ga je zaboravio osim zbog grijeha. Ne znam da je neko naučio nešto od Kur'ana pa ga zaboravio osim zbog grijeha. Kaže Hasan al-Basri, kada mu je došao čovjek i kaže mu, ne mogu da ustanem na noćni namaz. A noćni namaz toliko vrijedan. Najbolji namaz nakon obaveza namaza. Ja hoću da ustanem, volim, hoću da ustanem, da mi je da ustanem. Ne mogu. Kaže, qayyadatka dhunubuk, tvoji grijesi su te privezali za postelju. Drugom, spominje se od Hasan al-Basri i od drugih, posavjetovao je pa je rekao, nemoj griješiti Allahu prema danju pa će te Allah izvesti pred sebe noću. Ne griješi prema Allahu danju pa će te Allah dovesti pred sebe noću. Omogućiti da klanjaš noćni namaz. Ibn Sirin, ili prije njega, Imam Sevri kaže, zbog jednog grijeha 5 mjeseci nisam mogao ustati na noćni namaz. Zbog jednog grijeha. Čudo je, ili nije nimalo čudno što 5 godina ne možemo ustati na noćni namaz. Kaže, vidio sam čovjeka u džami kako plače, pa sam rekao, pretvara se. Hej, šta mi govori? Vidio sam čovjeka kako plače u džami, pa sam rekao, pretvara se. To on plače radi nas. Pa smo mi rekli, kako je mu takija, bogobojazan. Zbog toga 5 mjeseci nisam mogao ustati na noćni namaz. Ibn Sirin u poznim godinama zapao u velik dug. Ovo su vam sve poznati učenjaci. Pa kaže, ja znam ja odakle dolazi ovaj dug. Ovaj dug dolazi od grijeha kojeg sam počinio prije 40 godina. Fudajl ibn Iyad kaže, nikada nisam pogriješio, a da posljedicu ili trat tog grijeha nisam vidio na svojoj supruzi. Dakle, neminovno, kada počinimo grijeh, to ostavlja traga i na nas, naš ibadet i na drugi. Zatim, razlozi popuštanja u vjeri jeste zapostavljanje svoga odgoja. Mnogi od nas su se zadovoljili svojim stanjem. A čuli ste, nemamo kad da se vraćamo, čuli ste šta se desilo sa dotičnim, kako bilježe Buharija i Muslim. I poslanik alejhi salavcam, Allah se utjecao i dovio da ga učvrsti na pravom putu. Kod nas nema učenja Kur'ana. Ko je od nas danas proučio šta iz Kur'ana? Da ne pitam ko je proučio džuz. Ko je klanio 2 rekata duha namaza. A poznato nam je, ili trebalo bi nam biti poznato, koliko je sve ovo vrijedno. Dakle, zasigurno jedan od razloga popuštanja, slabljenja u vjeri jeste zapostavljanje svoga odgoja. Trebamo se odgajati, trebamo napredovati. Naši prethodnici, to je ono zbog čega ih nikada nećemo moći dostići. Nije to samo što su bili u društvu poslanika alejhiselam, jeste ashabi. Najveća počast je to što su bili u njegovom vremenu, živjeli u vrijeme Allahovog poslanika alejhiselam.
Ali ono nakon toga što ih je činilo posebnim jeste da su se zalagali, trudili se za džennet. Ja, Rabi, kad čitaš kakva su iskušenja oni imali. Neko večer smo govorili nešto od toga, spominjali. Kroz šta sve su oni prolazili. I opet ostali ustrajni na pravom putu. Nijedan od njih nije odustao. Amar ibn Jasir, Bilal, Habbab, Sumeja i svi drugi ashabi. Ashabike, ostali. Nama niko šamar nije opalio. A da nam opali, ne znam šta bi bilo s nama. Mrko da nas pogleda. Ne daj Bože. Međutim, zašto su ostali postojani? Zato što su se odgajali. Svakako uz najboljeg čovjeka. Ali eto, mi koliko toliko imamo priliku da se družimo s njegovim riječima, njegovim djelima, poslanikovim, alihi salatu wasalam. Ali su također i znali. I ove četiri stvari treba da znamo svi. Ako želimo postojanost, nakon Allahove dozvole, ako želimo postojanost na pravom putu, ove četiri stvari moramo poznavati. Ko je naš gospodar? Moramo znati svoga gospodara Allaha. I ovo je što često kažem, ono na što se najviše žalimo svome gospodaru. Da nas neko pita, evo Dido i Nena došli, možda ima prolaznika, da nas neko pita, nekoga ovdje iz mase da izdvoji, kaže, momak, samo 5 minuta pričaj mi o Allahu. Kome padaš na seždu? Pričaj mi 5 minuta o svome gospodaru. Ja vjerujem da bi 80% od nas zakovalo. Da 5 minuta ne bismo znali pričati o svome gospodaru. I to je razlog zašto je ovakvo naše pridržavanje za vjeru. A da smo svjesni svoga gospodara, da ga znamo kroz njegova lijepa imena i uzvišena svojstva, vjerujem, Allah najbolje zna, ali vjerujem da bi naše pridržavanje za vjeru bilo daleko bolje. Mi smo svjesni svoga gospodara, da on sve čuje, da on sve vidi, da nas nadzire, da zna sve o nama. Da nam je to na umu, daleko bi bilo bolje pridržavanje. Dakle, da poznajemo ma'buda, odnosno našeg gospodara koga obožavamo, da poznajemo put koji vodi do njega. E to je ono što je činilo ashabe. Znali su kuda idu i znali su zašto se žrtvuju. I to ih je činilo postojano. A mi to ili ne znamo ili zaboravljamo. Dakle, poznavanje Allaha subhanahu wa ta'ala, poznavanje puta koji vodi do njega, poznavanje opskrbe, koja nam je opskrba potrebna za taj put. Kada kreneš na bilo koji put, ako je dalji, a ovo je pogotovo dalek put, sa kojeg više nema povratka, nema da se vratiš, hajde probam ponovo nekom drugom džadom ili trasom. Potrebno je opskrbe. Koja je opskrba? وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ زَادِ تَقْوَى. Opskrbite se, najbolja opskrba jeste bogobojaznost. A bogobojaznost nije da plačeš, te spi, uzmeš, prevrćeš, sjedni na drugu stranu, već je da činiš ono što je Allah naredio, da ostaviš ono što je Allah zabranio, što je preporučio da činiš, što je pokuđenim učinio da se toga ostaviš. To je bogobojaznost. Naročito da ostaviš ono što je Allah zabranio i straha od njega, ne zbog nekoga od ljudi. I da na tome budeš ustrajan. Ove četiri stvari treba poznavati, treba gajiti kod sebe. Ko je Allah, put koji vodi do njega, opskrba na tom putu i da čovjek na tome ustraje. Dakle, zbog toga su naši prethodnici na iskušenjima bili postojani. Dakle, za postavljanje odgoja zasigurno je razlog popuštanja. Zasigurno. Zato trebamo se odgajati. Trebamo se odgajati. Kako se odgajati? Odgajati se ibadetom. Većina popušta od nas u vjeri zato što nije svjesna važnosti ibadeta u njegovom životu. Zbog čega trebam ja da činim ibadet? Zašto je to ibadet bitan u mome životu? Neko od nas misli da može ostati na pravom putu tek tako svojom inteligencijom, sposobnošću i ostalo, pa da je to tako ne bi Allah slao poslanike i pojašnjavao šta treba raditi, šta ne treba raditi, šta je ibadet, šta nije. Da mi možemo tek tako ostati na pravom putu. Ibadet je razlog upute i postojanosti na pravom putu. Ibadet. Pa poigravajmo se ako hoćemo. Ako hoćemo da se igramo sa uputom, poigravajmo se. Zar nije rekao Jalla wala walladine jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Oni koji se budu radili, oni koji se budu borili, trudili, radili radi nas, mi ćemo ih uputiti putevima koji vode do nas. Mi ćemo ih uputiti putevima koji vode do Allahovog zadovoljstva. Allah Jalla wala. Oni koji se budu trudili, radili, pa ibadet je dakle razlog ostajanja na pravom putu. Zato je poslanik alejhi selam cijelu noć klanjao, često postio, mnogo udjeljivao, je li tako? Nije bilo sekunde ili najmanjeg trenutka da je ljenčario. Nije to bilo prisutno u životu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Pa je također
ibadet, razlog Allahove ljubavi? Ima neko od nas da ne voli da ga Allah zavoli? Da ne priželjkuje da ga Allah zavoli? Ima neko? Ako je, nek se izvoji, nek ide. Nije ovo za njega ovdje. I da neko priželjkuje da se Allah rasredi, da ga strpa u džehennem, da ostane vječno u džehennemu, takav nije sav svoj. Ispao iz vinkla. Razlog, ako hoćeš Allahovu ljubav, nije to priželjkivanje, ja, mene Allah voli, ja volim Allaha i gotovo. Treba sve dokazati. Treba sve dokazati. A da te Allah voli, dokaz je da si postojan u činjenju onoga što je Allah naredio, ostavljanju onoga što je Allah zabranio. Poznat vam je hadis kuci u kojem kaže Allah dželle veala, ničim mi se moj rob ne može više približiti kao što mi se može približiti onim što sam mu stavio u obavezu. Dakle, obaveznim ibadetima, farzovima, namazom, fardovima, dakle pet dnevnih namaza, ramazanskim postom i ostalim što nam je u obavezu stavljeno. Zatim, neće mi se prestati moj rob približavati na filama, dobrovoljnim ibadetima, što je god moguće više, a da ga neću zavoljeti. Pa sutra razlog smirenosti, spokojnosti na ahiretu, odnosno na sudnjem danu, na danu najvećeg straha i užasa, je ibadet. Od one sedmerice koji će biti u hladu aša, spominje se i mladić koji je odrastao u pokornosti. I čovjek čije je srce bilo vezano za džamiju. I što god je više, muallak, jel tako, spominje se sličan termin alak u Kur'anu, koji prerasta u veći komad, pa on prerasta u veći komad. I onaj koji se veže za džamiju, sve više i više voli džamiju. E to je taj čovjek, onaj čije srce bilo vezano za džamiju, sve više i više vremena provodio u džamiji. Pa je ibadet također razlog spasa od fitni i smutnji. Nemojmo se zavaravati da mi svojom inteligencijom možemo se sačuvati ovih vjetrova koji pušu, fitni iskušenja. Mogu se sačuvati Allahovom dozvolom samo dvojica. Onaj koji ima znanje i onaj koji ima ibadeta kod sebe. Zato je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, požurite sa dobrim djelima prije nego li dođu iskušenja, fitne koje će biti tamne, mrkle, poput mrklih noći. Neće se čovjek moći naći u njima. Dalje stoji u hadisu, pogotovo, jel tako, čovjek će ostavljati vjeru za nešto malo dunjalka. Požurite sa dobrim djelima, da se naviknete na ibadet. Kada dođu iskušenja, da ste se vi posvetili ibadetu, pa će ibadet biti razlog vaše postojanosti u vjeri. Zatim, zasigurno, zašto čovjek posustaje u vjeri? Zato što zaboravlja na smrt. Čovjek zaboravlja na smrt i ono što slijedi nakon smrti. A kako je došlo kod imama Ahmeda, doista je smrt teška, ono što dolazi nakon smrti je još teže. Kako je došlo u hadisu. Zasigurno onaj koji se prisjeća smrti, a niko od nas ne zna kada će mu smrt doći. Sve jedan će od nas umrijeti. Kada je umro poslanik Muhammed alejhi selam, najbolje stvorenje, sve jedan od nas će umrijeti. Fa in mitta fahumul khalidun, zar nije došlo u Kur'anu? Ako bi ti umro, zar će oni ostati živi vječno? Ja Muhammed isma shi'ta fa innaka mayyitun, kako je došlo u hadisu Sahla ibn Sada Sa'dija. O Muhammede, živi koliko god hoćeš, ali znaj da ćeš umrijeti. Znaj da ćeš umrijeti, dakle doće smrt. A niko od nas ne zna. Bliža nam je od ove kragne za vratom. Niko od nas ne zna. Možda neko od nas neće omrknuti, sutra odsvanuti. Onaj koji se prisjeća smrti tih trenutaka, on će žurti da što više učini dobrih djela. Kao što je došlo u hadisu, budi na dunjaluku poput stranca ili putnika prolaznika koji prolazi. Uzme ono što mu je najpotrebnije i ide dalje. Budi takav. Pa je Abdullah ibn Omer dodavao, kada omrkneš nemoj očekivati da ćeš osvaniti, kada osvaniš nemoj očekivati da ćeš omrknuti. Pa dakle, onaj koji se prisjeća smrti zasigurno će mnogo, mnogo činiti što je god moguće više dobrih djela. Zato su poslanik alejhi selam prije svega mnogo upozoravao na smrt i posticao nas na sjećanje na smrt. Eksiru min zikri hadimin ledat. Mnogo se sjećajte onoga što prekida sve slasti i strasti. E nikada se neće čovjek, u makakvom bio izobilju, sjetiti smrti, a da mu sve to neće presjesti. I to zbog toga i poslanik nas i postiče na smrt. Jer čovjek počesto u izobilju se uzoholi. Pa da se ne bi uzoholio i sve to izgubio, sjeti se smrti. I nikada se čovjek neće u tegobi i iskušenju sjetiti se smrti, a da mu ta tegoba i iskušenje neće postati lakšim. Jer je smrt itekako teška. Kada je poslanik alejhi selam umirao, poznato je šta je radio, da je imao krpu pored sebe ili nešto slično, peškiru i potapao u vodu i brisao čelo i govorio La ilaha illallah innal mauti sakarat. La ilaha illallah, doista smrt ima svoje muke.
i šta spominju veliki islamski učenjaci poput imama Zehevija i drugi, koliko je imao vrućicu temperaturu poslanika alejhi selam. Dakle, kada je on umro, svi će umrijeti. Zato se prisjećamo. Ashabi su znali odlaziti u mezarje, sjediti u mezarju i gledati u mezarja gdje će sutra biti oni spušteni. I okorištavati se od toga. Kad god bi im srce postalo grubo, osjetili divljinu u sebi, odlazili na mezarje. Otiđi malo i ti, pogledaj one nišane i osluhni malo onu mirnu tišinu, muklu tišinu. Pogledaj malo, kad se čovjek ukopava, spusti muslimana u kabur i tebe će sutra spustiti. Danas nosiš, sutra ćeš biti nošen. Danas puštaš, sutra će tebe spustiti. Ebu Darda znao otići i često sjediti među kaburovima, mezarima. Pa ga pitali zbog čega, kud ideš, zašto toliko? Kaže, ja odlazim u skup koji me podsjeća na ahiret. Kada odem iz tog skupa, neće me gibetiti. A kada sam s vama, vi me podsjećate na dunjaluk. A kada odem od vas, okrenem leđa, vi me gibetite, ogovarate. Zato idem i prisjećam se mezari. I također, jedan od razloga popuštanja, slabljenja u vjeri. Mnogo je, nemam kad, već sam odužio. Nepoznavanje vrijednosti ibadeta. Zasigurno kada se čovjek upozna sa određenim ibadetom, koliko Allah nagrađuje za njega. Nakon Allahove dozvole, poznavanje te vrijednosti vrlo lako može biti razlog da čovjek ustraje u tom ibadetu, činjenju ibadeta. Kada se čovjek upozna sa rezultatima nečega, posljedicama nečega šta ga čeka, onda to ga postakne da čini to djelo i da ga privede kraju. I opet, i opet, i opet. Svako od nas zna, jel tako radi mjesec dana na kraju, da će dobit. Niko neće u pol mjeseca stati. Zna, na kraju će dobiti platu i radi, i radi, i radi, i napati se, i oznoji se, umori se, okasni kući, ali na kraju dobit će platu, zbog toga radi. A ovo je daleko, daleko vrijednije, potrebnije, ja, da se za to borimo. Zato se upoznajemo sa svim ibadetima koji trebaju da budu sastavni dio našeg života, od jutra do sutra, od jutra do večer. Šta bi svaki musliman trebao i muslimanka da rade? Upoznajemo se sa tim ibadetima i njihovim vrijednostima, sa duha namazom. Koliko je vrijedan duha namaz? Zar ga nije Allahov poslanik alejhi salatu selam nazvao namazom Allahovih pokornih robova? Awabin. Namaz, duha namaz je namaz pokornih Allahu i pokornih robova. Onih robova koji ustrajavaju u duha namazu, oni su pokorni Allahovi robovi. Pa također razlog i način zahvale na Allahovim blagodatima. Pa noći namaz, čuli ste, najvrijedniji namaz. Nakon obaveznih namaza. Pa učenje Kur'ana, koliko je vrijedno, znamo svi. Za jedan proučeni harf 10 cevapa imamo. Nemojmo davati samo hođama da hođe. I cevape i cevape trpaju. Jedan harf 10 dobrih dijela. Sura Al-Fatiha ima koliko harfova? Fatihu proučimo za pola minute. 150 harfova ima. Sura Al-Fatiha ima 150 harfova. Dok je proučiš za pola minute, iskreno, radi Allaha, vjerujući Allaha i očekujući tu obećanu nagradu od Allaha, imaš 1500 sevapa. Sura Al-Fatiha. Pa također zikr. Koliko je vrijedan zikr? U suri Al-Bekare jedan od ajeta koji najbolje odslikavaju vrijedno zikra. A svjedoci smo koliko spominjemo Allaha. Jel tako? Ujutro i navečer, poslije namaza i to je sve. Kad nas nađe musibet, plačemo od riječima Allahu to je. A u blagostanju, rijetko da se sjetimo Allah. Allah rekao, fedhkuruni ezkurku. Vi mene spomenite, pa ću ja vas spomenuti. Allah će te spomenuti po imenice. Ima li nešto draže vjerniku? Da te Allah spominje. Ashabi bi plakali. Kada bi saznali od Allahovog poslanika, alejhi selam, da ih je Allah spomenuo po imenu. Jedan od njih, Ubej ibn Ka'b, koji je bio jedan od četverice karija od ashaba. Pa kada je Allah naredio poslaniku Muhammedu alejhi salatu selam da dođe, da sjedne pred Ubeja ibn Ka'ba i da pred njim prouči suru Al-Bejine. To je počast, da sjedne poslanik i da uči pred tobom. Ali još veća počast zbog čega je plakao Ubej, kaže, jel me to Allah spomenuo po mome imenu? O poslaniče, dođi pred Ubeja ibn Ka'ba juče. Zbog toga je plakao. Pa evo i načina da ti budeš spomenut. Spomeni Allaha pa će Allah spomenuti tebe. Posebna nagrada, a također za svaki zikr opet Allah te nagrađuje. Jedna od džennetskih kapija su riječi, odnosno zikr, la haula wala kuvvete illa billah.
Allahu najdraže riječi, hadis kojim je imam Buharija završio svoj sahih. Kelimetani habibetani ila rahman. Dvije riječi koje su itekako drage svemilosnom. Lahke na jeziku izgovoriti, a itekako teške na vagi, na mizanu. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi ladim. Jel to uzima mnogo vremena? Jel to teško izgovoriti? Najbolje, kaže poslanik alejhi salam, što sam rekao ja i poslanici prije mene. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hadis kod Buharije kod Muslima, Allahu najdraži govor nakon Kur'ana, on je od Kur'ana. U Kur'anu se može naći subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Također to su sadnice s kojima se sadi džennet. Zato se upoznajmo sa ovim ibadetom, zasigurno ćemo ustrajavati u činjenju ibadeta. Helem neise, što rekao, na kraju se sve vraća na traženje znanja. Mogli ste da vidite, da bismo se upoznali sa grijesima, moramo sjest pa učiti. Da bismo se upoznali sa ibadetima koji imaju vrijednost i koju važnost ibadet ima u našem životu, moramo se upoznati s tim. Zato pozivam i sebe i vas da već jednom počnemo učiti svoju vjeru. Aktivno. Više čovjek ne zna od opštih predavanja koju bi temu izabrao da govori. Na internet otiđi, možeš naći sve. Ali nemamo, dakle, govora konkretno, dakle, iz fikha, iz akaida, iz tefsira, iz ahlaka, konkretno. Vrijeme je, dakle, da učimo vjeru. Iz čega? Iz kitaba i sunneta. To je ispravno znanje, jedino ispravno znanje. Svako drugo znanje koje ima uporište u kitabu i sunnetu, ehlen ve sehlen. Sve ono što nema uporišta u kitabu i sunnetu, na stranu. To ne kažem ja, to su govorili četverca imama. Prije svega kaže Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, el ilmu qala Allahu wa qala rasuluhu, qala sahabatuhum ulul irfani, mel ilmu nasbuke lil khilafi sefahetun bejna rasuli wa bejna qavli fulani. Znanje ono što kaže Allah, i što kaže Allahov poslanik, i što su rekli ashabi, tumačit će Allahov govor i govor poslanika alaihi sallam. Nije znanje, već je ludost, makluk, glupost, da se prihvatiš riječi nekoga, a da ostaviš riječi poslanika alaihi sallam. Što je došao? Što ga je Allah poslao? Što ga je Allah odabrao? Po njemu poslao najbolju knjigu. Mi ne znamo kakvu knjigu uživamo. Ne znamo kakvu knjigu uživamo. S čime nam je došao najbolji poslanik, preko najboljeg meleka, s najboljom knjigom. Brojni kur'anski ajeti, u njima se kaže da je Kur'an naš zikr, naš spomen. Ako želite muslimani ugled, položaj, ponos, slavu, držite se Kur'ana. لقد انزلنا اليكم كتابا فيه ذكركم افلا تعقلون. Mi smo vam objavili knjigu u kojoj je vaš spomen. Što se nećete doći pameti? Tražite spomen tamo negdje drugo? Ujedinjujete se oko nečega tamo drugog, mislite da postignete snagu, veličinu, ponos. Mi smo vam objavili knjigu u kojoj je vaš ponos, koja je vaša slava. Pogledajte, u suri Zuhruf, jel tako? Poslaniku alejhi selam kaže, prelijepi kur'anski ajeti, jaki, razvaljuju beton. Fastamsik billazi uhiya ilejka innaka ala sirati mustaqim, fa innahu zikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. Tvrsto se, o Muhammede, drži ti i tvoji sljedbenici onoga što ti se objavljuje, jer si doista ti na pravom putu. I šaret iz ovog kur'anskog ajta, ne možeš bolan biti na pravom putu ako ne držiš kitaba čvrsto. Drži se čvrsto onoga što ti se objavljuje, doista si ti na pravom putu. Fa innehu le zikru leke. Fa inne, potvrda. Le, potvrda. Zikr, imenska rečenica, potvrda. Doista je u njemu, u Kur'anu, u kitabu, spomin tebe i tvoga naroda, ugled za tebe i za tvoj narod, a bit ćete pitani. Bit ćete pitani za to. وَلَوِتْ تَبَعَ الْحَقُ أَهْوَاءَهُمْ لَفَسَدَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضِ. Kada bi istina slijedila njihove prohtjeve strasti, odnosno, kao što danas imamo ljude, od istine uzmu što im odgovara, ostave što im ne odgovara, od vjere i slično. Nije to više vjera, to su tvoji čehovi, prohtjevi, nije to više vjera. Vjera je sve da uzmeš. Ja ju heledina amenut hulu fi silmi kafe. O vjenci, učite potpuno vjeru. Vjeru onako kako je objavljena. Danas sam vašu vjeru upotpunio. Kaže Allah dželle vala, je li u prijevodu. Elijevum ekmeltu lekum dinekum, vatimantu alaikum nijemati, uraditi u lekum islame dina. Danas sam vašu vjeru upotpunio i svoju blagodat ime prema vama upotpunio. Pa Allahova blagodat prema nama je što kada uživamo najbolju vjeru i najpotpuniju vjeru i kada se držimo
vjere kakva je objavljena Allahom poslaniku alejhis-salam, to je najveća blagodat koju čovjek može uživati. Ha? Varaditu lekumul islame dina. Ovdje je došlo varaditu lekum el islame dina. El u arapskom jeziku određen član ima značenje čega? Ima značenje istigraka, sveobuhvatnosti. I zadovoljan sam da vam takva sveobuhvatna vjera bude vjera. Da vam takav islam sveobuhvatni. Ne što šuzet, što što ostaviti. Pa kada bi istina, kada bi vjera slijedila njihove prohtjeve, strasti, nebesa i zemlja bi se srušile. Sve bi se porušilo, uništilo bi se. Kada bi se istina mogla po čefovima, prohtjevima, jeli krojiti. Bel etainahum bidhikrihim. Mi smo njima došli sa njihovim ponosom. S onim u čemu je njihov ponos. Došli smo im s knjigom, ali se oni od knjige okreću. Zato, dakle, trebamo tražiti aktivno znanje. Iz kitaba i sunneta. Ujedinjavati se na tome. Muslimani se trebaju ujedinjavati na kitabu i na sunnetu. Kako se ujedinjavati, kako praviti zajednicu muslimana, pozivati. Dakle, rješenje je u ovome. Da tražimo znanje, da tražimo iz kitaba i sunneta, da pozivamo druge muslimane, sve muslimane, da se objedine oko kitaba i sunneta. U tome je naš spas. Nemojmo misliti da će nas spasti nešto drugo. Dakle, moramo pozivati u Allahovu vjeru. Odužio sam i previše i neću da vam spominjem, brojni kuranski ajeti kažu da nam nema spasa ni na dunjalku ni na ahiretu ako ne budemo pozivali jedni druge. Sura Al-Asr, poznata vam je. Sutra na sudnjem danu svi ćemo propasti, osim onih koji budu vjerovali, koji budu činili dobra djela, koji budu pozivali na hak, na istinu i koji budu strpljivi na svemu tome. U hadisu kod Buharije, kod muslima Numana ibn Bešira, jeli spominje se da je rekao poslanik alejhi salavat, primjer onih koji praktikuju vjeru i primjer onih koji ne praktikuju vjeru, poput ljudi koji su zaplovili morem, pa jedni su dole u podnožju, drugi su gore na palubi, pa oni dole kada god ožednu idu gore ovima, traže od njih vodu, pa u jednom momentu kažu što mi stalno moramo ići gore njima, što ne bismo sebi dole malo probušili, da nam voda dolazi od ozdo, imamo vodu stalno, pa kaže ukoliko ovi gore, puste ove dole, da rade što god oni hoće, svi će biti potopljeni. To je primjer nas. Oni koji praktikuju vjeru i oni koji ne praktikuju. Ukoliko mi budemo šutili, budemo nijemi šeitani. Budemo šutili, ne budemo svakako na lijep način. Imali smo priliku od uvaženog šeha Safeta slušati kako, na koji način. Pozivati, savjetovati ljude, ali moramo savjetovati. Ukoliko pustimo da čine što god hoće u suhoj sirovoj gori. U suhoj sirovoj gori, ali kamo sreće da je to samo na dunjaluku. Već i na ahiretu vrlo lako može biti. Dakle, ukoliko želimo da vidimo svoj ugled kod Allaha, pogledajmo kojim dijelima se bavimo, da li popuštamo ili ustrajavamo u svojoj vjeri. Subhanakallahu wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير ترى ما زلت تذكرها وتذكرها.